Pirotski radnički u Novom Pazaru poražen od istoimene ekipe sa 2-1, ali moramo da kažemo posle velike sudijske krađe. U glavnoj ulozi bio je arbitar Borko Mijailović iz Končareva. Pod naslovom Lakrdije u Novom Pazaru, ovu vest preneli su i brojni portali poput Telegrafa i sportske.net. Beli nisu imali šta da izgube na ovoj utakmici, pa su igrali napadački. U prvom poluvremenu po nekoliko prilika na obe strane, ali su mreže mirovale. A onda u 50. minutu Radnički dolazi u vodstvo lepim golom Dimitrova. U 57. minutu prvi sporni moment. Filipović je proleteo pored Markovića, bivši igrač Pirotskog Radničkog bio je prinuđen da ukliza sa leđa, oborio je Filipovića, beli su tražili kazneni udarac, ali sudi iz Končareva na sve to je samo odmahnuo rukom. U 64. minutu domaći stižu do izjednačenja. Posle asistencije Ristova, strelac je bio rezervista Kecap. Ako se za situaciju iz 57. minuta može polemisati da li je bila sporna ili ne, za onu iz 69. minuta možemo da kažemo da je to bio pravi skandal. Dimitrov je potutnjao po levoj strani kao brzi voz. Ušao u 16-terac, pokosio ga je štoper domaćeg tima Šubert, a sudija Mijailović pokazao na belu tačku. Od tog trenutka mučne scene na terenu. Domaći igrači vrše silovit pritisak na sudiju, prekid je trajao duže od 5 minuta i onda je arbitar iz Končareva preinačio svoju odluku. Pokazao žuti karton Dimitrovu i umjesto penala indirektan udarac za domaći tim. Fudbaleri Radničkog teško su podneli novu sudijsku nepravdu, ko zna koju po redu u ovoj sezoni. Kapiten Tolić i saigrači želeli su da napuste teren. Usledile su salve uvreda sa tribina, na teren poleteli brojni predmeti, činilo se da utakmica neće biti završena. Zahvaljujući pribranosti generalnog sekretara Dragana Jankovića i trenera Beli Gorana Lazarevića, susret je ipak nastavljen. Da to nisu radili, naš klub bi bio drakonski kažnjen. Do kraja utakmice Novi Pazar je bio bolji tim i prelepim evrogolom Kecapa stigao do pobede 2-1. U narednom kolu, Beli u petak od 17 sati igraju u Pirotu protiv Kragujevačkog Radničkog.